U prvih 9 meseci ove godine u Novom Sadu je bilo 175.000 turista, od toga domaćih turista je bilo blizu 58.000, a stranih blizu 117. Kada govorimo o posjećenosti Novom Sadu, mi ove godine dakle beležimo rekordne rezultate kako kada posmatramo pojedinačno svaki mesec, tako i kada posmatramo ove podatke koje sam vam saopštila, dakle od januara do septembra. U Novi Sad su od početka godine do septembra došli turisti, to jest Novi Sad su posjetili turisti iz 172 zemlje sveta. Najviše noćenje među strancima ostvarili su turisti iz Ruske Federacije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Nemačke, Slovenije. Kada govorimo o turistima koji dolaze u Novi Sad, najbrojniji su turisti iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Ruske Federacije, Nemačke, potom sledi Slovenija, Rumunija i Crna Gora i Makedonija, a kada govorimo o broju noćenja, dakle Novi Sad je u rangu sa nekim evropskim i svjetskim gradovima, dakle to su 2,5 do 3 noćenja, što je, kao što rekoh, evropski odnosno svjetski standard. Prema evidenciji Infocentre turističke organizacije Novog Sada su od početka godine posjetili turisti iz 66 svetskih zemalja, a u našu luku je pristalo 2 broda više nego u istom periodu prošle godine.